Dobro jutro, pozdrav našim dragim gledaocima i ona priča koja će sad da uslijedi zaista vraća sve one divne stvari, slike, sjećanja što su se dešavala u našem gradu vezano za kulturu. Da ćemo u dobro jutro poželiti i Milini Kovačević iz Radijalne ustanove kulture i Herce Fest. Da li ste imali vremena da odlišite u kulturu sačala? Pa ne baš. Ni u prenosnom, ni u bukvalnom smislu. Leto je bilo burno, tek smo završili filmski festival i mislim da smo završili festival džeza, Jazz Day, a već smo u opet novom zaletu da realizujemo brojne programe koji nas čekaju u septembru, zbog čega nemamo baš puno vremena da razmišljamo o nekim slobodnim trenucima i odmoru, ali i raduje nas što ćemo moći da priuštimo još mnogo toga lijepog našoj publici. Definitivno Herceg Novi može da ponese štafetu kulturnog grada, predstavnice kulturnog grada. Ono što vi radite i što je iza vas, a na radost publike, jedini je problem što često ne možemo da izaberemo šta da uradimo od svega ili šta da biramo, da odemo na koji kulturni dešavanje koje nam vi nudite. Pa da, posebno tokom ljeta dešava se da u toku jednog dana imamo po dva i više, jednog večeri smo izbrojali 9 kulturnih programa u gradu, više izložbi, trg od ćirilice, Gitar Art je nudio 2 programa. Znači to je bilo zaista da, za one koji su željni i ambiciozni, nepostižno ipak, a u septembru imamo nešto bolji raspored, tako da će moći da se proprati sve. Nema preklapanja, ali zato sam morala da napišem sve što se dešava u septembru, da bih se i sama podsjetila jer su programi brojni. Već 1. septembra, sutra uveče, srećemo se ponovo na Kanli Kuli u našem lokalnom velikom projektu koji je iznijela nevladina organizacija Bruna, Sano Boki. Njegovo 8. izvođenje, opet pred brojnom publikom, jer imamo svakodnevno komunikaciju sa gledaocima koji žele da prisustvuju mjuziklu na Kanli Kuli. Dakle, nešto što svakako preporučujem svima koji ga nisu pogledali, a naši su sugrađani, a i mnogi turisti su već čuli za ovaj lijep nostalgični vremeplov u kome igraju poznati čuveni glumci iz našeg grada, koji su afirmisani u Crnoj Gori i u regionu, ali nastupaju muzičari, plesači, internacionalni projekat, mogu da kažem, koji razgaljuje dušu. 1. septembra na Kanli Kuli obavezno pogledajte Sano Boki. Ako ne stignete sada, imamo i rezervni termin koji je već 9. septembra na istoj našoj ljetnoj pozornici. Pozornični programi su ono što ja najradije promovišem, pa ću odmah reći da imamo i za najmlađu publiku, već u subotu 3. septembra, gostovanje gradskog kazališta Rijeka i predstavu Sretna kućica, nagrađivanu monodramu koju će oni izvesti i u rizortu Luštica Bay 2. septembra, a na sceni amfiteatra Dvorane Park u subotu 3. septembra predstavit će se ta priča o jednom neobičnom mjestu u Gorskom Kotaru koje se zove Kut. I u kom su seljani još 36. godine prošlog vijeka sami inicirali formiranje jedne biblioteke. To naravno je priča upakovana tako da bude bliska mladim gledaocima od 3 godine pa i starijim. Preporučujemo je uzrastu do 3. razreda osnovne škole. Nakon ovog gostovanja gradskog kazališta Rijeka, sa kojim prvi put sarađujemo ovom prilikom, i predstave koja se organizuje povodom početka školske godine u partnerstvu sa Lušticom Bay i uz podršku Sekretarijata za kulturu i obrazovanje, očekuje nas i nastup dramske grupe Doma kulture Gračanica, amaterskog pozorišta Janićije Popović, u kojoj igraju djeca jednu zanimljivu opet detektivsku priču Misterija nestalog jajeta. Planiramo taj program ponovo na sceni amfiteatra kod Dvorane Park 8. septembra i pozivamo opet mladu publiku da se pridruži i u ovom programu.
Sano Boki pomenula sam 9. septembra ponovo, a Maximus Art nam je ponudio svoje predstave za djecu Zaljubi se cica u princa i Hrabri krojač, čuvena priča pretočena u pozorišni komad za najmlađe gledaoce, takođe i ova poznata pjesma koja može da postane predstava. Možda najznačajnije što imam da najavim za ovaj mjesec u pozorišnom životu grada je nova predstava koju pripremamo već više od pola godine, koja će biti produkcija Herceg-novskog pozorišta i javne ustanove kulture Herceg-fest, dakle koprodukcija ponovo. To je predstava uspomene Sare Bernard po tekstu Johna Marela. U toj predstavi igra počasna građanka Herceg-novog i naš doajen iz Herceg-novskog pozorišta Ponikao, a glumac gradskog pozorišta Podgorica. Imena su valjda već sama po sebi jasna. Tatjana Tanja Bošković i Dejan Đonović. Rediteljka Staša Koprivica, ali o svemu tome za nekoliko dana kada priredimo i pres konferenciju povodom premijere ove predstave, koja će se odigrati u bašti Zavičajnog muzeja Mirko Komnenović, odnosno Gradskog muzeja na Toploj. Dakle, ovaj projekat kao i svi naši projekti opet uključuju cijelu zajednicu u sebe, jer to je intencija da ponovo zablista Herceg-novsko pozorište i da krenemo korak bliže ka toj institucionalizaciji i oformljenju gradskog teatra. Nakon ove predstave čeka nas jedno veoma značajno gostovanje, Zvezdara teatar i predstava knjiga o Milutinu koju izvodi Nenad Jezdić, naš poznati filmski i pozorišni glumac, prema knjizi Danka Popovića. Mi sve ove programe tokom septembra planiramo na otvorenim scenama i nadamo se dobrom vremenu koje će nas u tome podržati. Imamo naravno i rezervne lokacije, ali dvorana Park će u ovom periodu biti rekonstruisana, gledalište i donekla scena, tako da ćemo rezervne lokacije objavljivati kako programi dolaze, jer je dvorana Park u tokom septembra pod rekonstrukcijom. A drugi programi o kojima opet može puno da se priča, možda je najbolje početi od Herceg-novskog trip festivala koji se dešava na našim otvorenim scenama Kanli Kula i Amfiteatar kod dvorane Parka. Koncerti su u pitanju, njihovi brojni sadržaji su sigurno već predstavljeni u vašem programu, samo da kažem da interval za ovaj festival od 2. do 7. septembra. U tokom septembra će se održati nekoliko programa na tvrđavi Forte Mare. To je koncert u organizaciji Zajednice Italijana u Crnoj Gori 11. septembra. Oni svaki put ponude jedan savremeni italijanski bend i to će biti i ponuda ove godine. Potom internacionalni spektakl, plesni fitness Danca di Bocca u istom prostoru 17. septembra, a festival Klapa, evo ovdje na ovoj sceni u parku Boke, očekuje se 24. ovog sledećeg mjeseca. Što se tiče književnih programa, oni se najčešće dešavaju u kući Nobelovca Iva Andrića, pa imamo već najavljene promocije knjiga. Profesor Milan Milanović predstavit će svoju knjigu 4. septembra. Poetsko veče Vesne Reinders bit će organizovano 10. septembra. Potom imamo plan da ugostimo i Nenada Gugla, koji je sa svojom knjigom Umro sam u petak aktualan već nekoliko godina, pa je i ove godine na Herceg-novskom trgu od knjige u jednoj večeri to bila najprodavanija knjiga na sajmu. Osim toga, u kući Nobelovca Iva Andrića
biće održano i sjećanje na Lubardu. To će biti književni program, odnosno promocija jednog projekta, a očekujemo i promociju knjige povodom 40 godina bavljenja novinarskim radom vaše kolege Perice Đakovića, koja će biti održana u dvorani Park, čim se steknu ti uslovi. Tako da, evo, nadam se da je publika sad samo malo zainteresovana za sve ono što ćemo moći da organizujemo i što ćemo naravno objavljivati na našim stranicama, na sajtu hercegfest.me, na društvenim mrežama Jug Hercegfest, na Instagramu i Facebooku, na oglasnim tablama i naravno dobrodošli ste i u dvoranu Park po sve informacije o programima. Ja kad sam slušala sva ova nabrajanja, imam osjećaj da septembar ima 65 dana. Sa mnom je bila Milina Kovačević i moram da kažem za kraj, Milina, sa vama je zaista Milina razgovarati. Pa hvala Miro, tako je i sa tobom. Drago mi je da smo ponovo porazgovarali o lijepim temama. Tako je, hvala vam puno, a da pozdravimo naše gledalce i poželimo im i dobro jutro i ostatak dana.